Turistička agencija Automoto Turist, koja deluje u okviru Automoto društva Petar Trapšin, za predstojeće uskršnje i prvomajske praznike sugrađanima nudi veoma povoljne aranžmane za najatraktivnije evropske destinacije. O ovoj ponudi za naš program govorila je Zorica Špurgin iz Automoto Turista. S obzirom da nam se bliže uskršnje i prvomajske praznice, želim da podsjetim sve naše sugrađane da je prodaj turističkih aranžmana u toku i da ostalo još malo mesta. U ponudi imamo putovanje u Amsterdam, Beč, Budimpeštu, Prag, Pariz, Rim, Toskanu, Veneciju, Milano, Solun, Istanbul, Sloveniju. A što se tiče letovanja, u ponudi imamo turističke aranžmane za Grčku, Tursku, Bugarsku, Egipat i Španiju. Letovanje u Grčkoj u predsezoni u maju mesecu u Paraliji od 11. maja košta samo 55 eura ili 59 u zavisnosti od izabranog studija. U Parge od 14. maja možete boraviti za 59 eura, a od 23. maja za 69 eura. Na Halkidiki od 26. maja također za 69 eura, a na Tasosu od 14. maja za 55 ili 69 eura. Također u drugoj polovini septembra cene su veoma pristupačne. Paket aranžmana obuhvataju autobuski prevoz i smeštaj u izabranom studiju. Pozivamo sve naše sugrađane da dođu kod nas u Automoto Turist u Čarnovićevi broj 1 ili da nas pozovu na dobro poznate telefone 546610 ili 548340. Radno vrijeme Automoto Turista, koja se nalazi u zgradi Automoto društva Petar Drapšin, je radnim danima od 7 do 16 časova.